Najviše vojni zvaničnici članica NATO-a u Ukrajini okupili su se ove nedjelje u nemačkom gradu Drezdenu na tajnim razgovorima, piše Bild. Zemlja domaćin je navodno iskoristila priliku da reklamira najnovije inovacije svojih proizvođača oružja. Ranije ovog mjeseca vodeća nemačka odbrambena kompanija Rheinmetall objavila je da je skoro udvostručila svoj operativni profit u prvoj polovini 2024. Oružarski gigant je rekao da je sukob u Ukrajini jedan od faktora koji su značajno poboljšali poslovni učinak. U članku objavljenom u četvrtak Bild je izvestio da su se komandanti kopnenih snaga 35 evropskih zemalja kao i Ukrajina i Sjedinjene Američke Države okupili na sastanku iza zatvorenih vrata u Drezdenu, za koji se veruje da je trajao od utorka do četvrtka. Prema nemačkom tabloidu, događaj je bio obavijen velom tajne uz pojačane mere bezbednosti zbog špijuniranja. Među temama o kojima se razgovaralo bile su nove operativne oblasti NATO-a u Švedskoj i Finskoj, koje su se pridružile vojnom bloku predvođenom Sjedinjenim Američkim Državama, kao i analizi prijetnji i poruka iz sukoba u Ukrajini, piše List. Kako prenosi Bild, na sastanku je također prikazan hardver nemačke odbrambene industrije, uključujući Rheinmetallov protivvazdušni sistem Skyranger sa svojim autotopom tipa revolvera i moćnim radarom. Bild ga je opisao kao idealnog za presretanje neprijateljskih dronova. Rheinmetall trenutno gradi novu fabriku u Donjoj Saksoniji, a kompanija je u maju saopštila da ima za cilj da proizvodi čak 700.000 artiljerijskih granata godišnje do 2025. godine. Nemački proizvođač oružja otvorio je u junu centar za održavanje tenkova u zapadnoj Ukrajini i najavio planove za osnivanje više fabrika municije i protivvazdušne odbrane na ukrajinskom tlu. Visoki ruski zvaničnici upozorili su da će Moskva smatrati ove objekte legitimnim ciljevima za vojne napade. Kreml je tvrdi da zapadna vojna pomoć Kijevu služi samo za produžavanje krvoprolića dok ne uspeva da promijeni njegov krajnji ishod. Prenosi portal informer.rs.